Lijep pozdrav, cijenjeni gledatelji. Na dan ružičastih majica Bosne i Hercegovine i dalje se suočava sa problemom međuvršnjačkog nasilja. Nažalost, ova pojava sve je učestalija i u osnovnim školama, a nisu rijetki slučajevi da upravo međuvršnjačko nasilje sve češće za posljedice ima smrtni ishod ili različita trajna fizička i psihička oštećenja žrtava. U jednom smo svi složni. Bosna i Hercegovina mora imati nultu stopu tolerancije na međuvršnjačko nasilje. No problem predstavlja pitanje odgovornosti, nadležnosti i prevencije, koje je zakazao u cjelokupnom društvenom sistemu. Jesu li nam škole izgubile odgojnu komponentu? Kako multidisciplinarno pristupiti rješavanju međuvršnjačkog nasilja? Šta kaže teorija, a šta kaže praksa? Pitanje su koja čine okosnicu večerašnjeg izdanja emisije Sredinom sedmice u kojoj razgovaramo sa doktoricom nauka Mirzetom Hadžić-Suljkić, redovnom profesoricom Univerziteta u Tuzli sa odsjeka psihologija i pedagogija. Ne propustite emisiju Sredinom sedmice, na rasporedu je i ove srijede u 21 sat, samo na vašoj televiziji Slon Ekstra. Vidimo se!